koja evo na ovaj Ilindan doživljava svoje 10. jubilarno izdanje. Nakon otvaranja uslediće trka zadovoljstva Borivojeva tabla u dužini od 500 metara, na kojoj će uglavnom učestvovati mlađi takmičari i narodni rekreativci, dok će u 13 časova uslediti start trke zadovoljstva polumaratona u dužini od 2300 metara od manastira Nikolje do centra Ovčar Banje. Podsjećamo još jednom, organizatori Plivački klub Čačak, Sportski centar mladosti i turistička organizacija Čačka, pokrovitelj je Skupština grada Čačka kao i prethodnih godina, sponzor ovogodišnjeg maratona je pekara Pons. A veliko nam je zadovoljstvo danas da pozdravimo našeg uvaženog gosta iz Ruske federacije, to je gospodin Aleksandar Nikolaevič Konanihin, savjetnik ruske ambasade i Ataše za kulturu pri ambasadi Federacije Rusije, pa pozivam da jednim aplauzom pozdravimo našeg uvaženog gosta iz, kako odlično kažemo, bratske Rusije, i da ćemo mu naravno reći da svečano otvori ovaj maraton i pozdravi sve prisutne. Izvolite. Dame i gospodo, dragi prijatelji, draga djeca, dragi učesnici, čast mi je zadovoljstvo da otvorim ovaj sadašnji praznik, ovaj jubilarni festival. Mi u ambasadi gledamo to veoma bitnim i korisnim za svih nas i samo žao nama što nemamo pravog plivača u ambasadi da bih on učestvovao zajedno sa vama u ovom prazniku. Ali nadamo se da ima i kod vas jakih plivača i sve ovo će biti interesantno i uživat ćemo zajedno sa vama. Još jednom zahvaljujem svima organizatorima koji uradio ovaj praznik za svih nas i želim da proglasim ovaj 10. jubilarni plivački festival na Ilindan otvorene. Uživajte!